Kovačević, koji je i direktor Republičkog zavoda za statistiku, kaže da zaposlenost u Srbiji raste vrlo stabilno. U odnosu na jun 2016. godine broj zaposlenih porastao je za blizu 126.000 ljudi, odnosno u poređenju sa junom prošle godine za skoro 72.000. On očekuje da ćemo se sa stopom rasta nezaposlenosti vratiti na najniže nivoe. Ne verujem da ćemo u drugom kvartalu preći 12-13%, kaže Kovačević. Promet trgovine na malo beleži rast od 5,2%, što pokazuje rast potrošnje i standarda, naravno. Što se tiče zarada koje prate, zapravo, odnosno to je indikator koji je korelisan sa potrošnjom, odnosno sa prometom, one su u 2018. godini u maju veće za 4,7% nominalno, odnosno realno, a nominalno za 6,9% i prosečna zarada je dostigla 426 evra. Ukupne investicije, kaže Kovačević, beleže rast od preko 6%, a kada je reč o direktnim stranim investicijama, one su u prvih pet meseci iznosile 1,6 milijardi evra, što je priliv veći za 15,8% u odnosu na isti period prošle godine. On dodaje i da su devizne rezerve povećene u prvih pet meseci kao rezultat monetarne stabilnosti i stranih direktnih investicija. Javni dug je na kraju maja pao na 59,9% i time je dostignut cilj iz fiskalne strategije za ovu godinu, dok je godišnja stopa inflacije sada na 2,4% i to je u okviru ciljenog koridora, zaključuje Kovačević.